Pored najmodernije opreme, korisnici regionalnih inovacionih start-up centara će imati na jednom mjestu svu stručnu, mentorsku i konsultantsku podršku za realizaciju svojih preduzetničkih ideja. Sredstva će biti dodijeljena za projekte koji zajednički realizuju broj 1 grad Kruševac i biznis inkubator iz Kruševca. Dodeljuje se 42.157.819 dinara. Drugi projekat je grad Subotica i ekonomski fakultet u Subotici Univerziteta u Novom Sadu, dodeljuje se 40.132.942 dinara. Grad Pirot i ZIP centar za mlade iz Pirota 6.386.140 dinara. Želimo da imamo uspješne mlade IT stručnjake, preduzetnike, naučnike, istraživače. Moramo tim mladima da omogućimo da imaju najmodernije i najbolje uslove za rad. I ne samo prostor i opremu kao što imaju njihove kolege ovdje u susjednim zemljama ili u centralnoj i severnoj Europi, nego da imaju i sve sadržaje kao i njihove kolege kako bi na najbolji mogući način mogli da iskažu svoje potencijale i preduzetničke i inovacione. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da je ovo veliki podstrek za mlade, visoko obrazovane i nezaposlene koji žele da se dodatno usavršavaju. Ovo je i prilika za one koji su otišli iz Srbije da se vrate i nastave svoje karijere u gradovima gdje su rođeni. Mi smo postavili cilj da u Pirotu osnažimo IT sektor i ovo je jedan od prvih koraka. Dakle, saradnja sa kabinetom ministra za tehničke inovacije u Srbiji je svakako veoma značajna. Dobili smo sredstva za opremanje ZIP centra i to će biti jedno mjesto gdje će IT zajednica u Pirotu moći da radi u boljim uslovima, moći će da se umrežuje, da menjaju iskustva i ono što je najbitnije, da moći će kroz obuke koje ćemo organizovati da regrutuju nove kadrove. Nadam se da ćemo i projekat prekogranične saradnje sa kojim smo konkurisali da radimo strategiju razvoja IT sektora, a to radimo sa Matematičkom gimnazijom iz Montane, također dobiti podršku i da će to biti naredni korak ka unapređivanju ovog sektora u Pirotu. Ovaj projekat je veoma važan za nas, pre svega zbog toga što ćemo proširiti delatnost ZIP centra biznis inkubatora koji već 7 godina uspješno posluje u našem gradu. Ovom prilikom hoćemo da damo bolje uslove i okvir svim onim inovacionim projektima. Kako je gradonačelnik rekao pri svom obraćanju, pre svega IT zajednici, međutim nećemo zaboraviti ni one ostale koji imaju inovacijne ideje, da mi budemo oni koji ih podržavamo. Ovim projektom predviđene su tri komponente. Prva je adaptacija prostora, druga komponenta se odnosi na opremanje, a treća komponenta se odnosi na dve vrste obuka koje će biti sprovedene kod prvih naših polaznika. Ovaj program, ističe Colić, bit će umrežen i sa ostalim projektima koje realizuje ZIP centar. Neophodno je mladima pružiti najmoderniji prostor i opremu za rad ukoliko želimo da u Srbiji ima uspješnih mladih inovatora, budućih tehnoloških preduzetnika i start-up kompanija.